A imamo dobre vijesti za sve one slijepe i slabovidne osobe, željne znanja i konstantnog usavršavanja. Ovih dana slijepi i slabovidni dobili su prve informatičke udžbenike tiskane na Brailleovu pismu. Od sada će im biti puno lakše ući u informatički svijet. Dostupnost informatičke opreme slijepima revolucionarno je poput izuma Brailleva pisma. Putem govornih jedinica na računalu, slijepe osobe mogu doći do informacija s interneta, čitati, pisati, ispisivati dokumente i posve samostalno rabiti računalo. Neka tradicionalna zanimanja koja jesu za slijepe i slabovidne do sad bila, to su telefonisti i daktilografi. Sad s novim tehnologijama, odnosno s informatikom, se tu spektar zanimanja proširuje. Pa oni mogu biti urednici web časopisa, mogu biti prevoditelji, mogu biti e-korespondenti, mogu biti potpuni administrativni tajnici. Besplatan program informatičkog opismenjavanja slijepih i slabovidnih u organizaciji Hrvatske udruge za promicanje i razvoj tiflotehnike uz potporu Hrvatskog informatičkog zbora, učilišta Algebra i Ministarstva zdravstva i socijalne skrbi dosad je završilo 30 polaznika. U Zagrebu i okolici još je 400 kandidata koji se nadaju nastavku programa na jesen. Uključio sam se u ovaj projekt jer smatram da s ovim mogu se lakše konkurirati na tržištu rada. Završio sam 7 modula ECDL-a i sad sam se uključio u napredni. Otišao sam predavanja i trebao bi još položiti te ispite. I se nadam da ću uspješno završiti. Iako je informatička oprema prilagođena slijepima još skupa i mnogima nedostupna, sve više poslodavaca koji putem Fonda za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje mogu opremiti radno mjesto i zaposliti slijepu osobu. Ja radim u gradskoj upravi i isto tako koristim se računalom. Mi imamo jako veliki broj službi, ureda po cijelom gradu razbacano i apsolutno je olakšanje koristiti, neću reći nemoguće koristiti, raditi bez računala, ali ono što je bilo dok nije bilo računala i ovo, to se ne može porediti. Jer ja danas, recimo, da bi pronašao neki broj, neku službu, ja otipkam par slova na računalu i odmah dobivam informaciju. Zahvaljujući prvim informatičkim udžbenicima prilagođenima osobama oštećena vida, polaznici su uspješno završili edukaciju i osposobili se za samostalan rad na računalu. Ono što je u biti problem što se mi vizualno snalazimo jako brzo po ekranu, dok čitanje određenog teksta, pronalaska određene riječi recimo u tekstu, kod govornog programa zahtjeva vrijeme čitanja cijelog teksta, dok mi vizualno se vrlo brzo pozicioniramo na određeni dio ekrana, na određeni dio teksta, tako da samo iz tog aspekta se može reći da im treba nešto više vremena. Za samo obavljanje radnje, na računalu, im treba gotovo identično vrijeme kao što nama treba mišem ili također tipkovnica. Osim povećane konkurentnosti na tržištu rada, informatički pismene slijepe i slabovidne osobe prenosit će znanja o radu na računalu i informatici drugim osobama oštećena vida i tako povećati njihovu samostalnost i kvalitetu života.